Vrtić na Pori je objekat koji se realizuje već 6 godina, ali zahvaljujući resornom ministarstvu, kineskoj donaciji i ulaganju grada, objekat se privodi nameni, a ostaće sredstava i da se opremi vrtić na beloj zemlji, kaže Nešić. Zaključno sa sredstvima koje danas ugovaramo i realizujemo, ovaj projekat će preći neku vrednost od oko 100 miliona dinara. Ono što je već sada izvesno, da na proleće naredne godine, znači od nekog marta, aprila meseca, možemo očekivati prve mališane u ovom ovdje vrtiću. Uz kombinaciju sredstava od ministarstva, kineskog donatora i grada Užica ćemo imati određene uštede koje ćemo iskoristiti i za opremanje vrtića, budućeg vrtića na beloj zemlji i na taj način možda u potpunosti kompletirati mrežu predškolskih ustanova na teritoriji grada. Završna faza na uređenju partera vrtića na Pori košta 28 miliona dinara bez PDV-a. Završetkom ovih radova bit će obavljeni svi građevinski poslovi što se tiče ovog objekta. Ovom završnom fazom predviđeno je kompletno izgradnja partnera uređenja, nove ulice u okviru vrtića, kompletno svi ivičnjaci, postavljanje rasvete, postavljanje ograde, igrališta za decu i kompletno opremanje vrtića. Ovdje smo, u ovom delu smo ostavili i lift koji je ostao na urađen u prethodnim fazama, i to ćemo obezbediti ovim delom sredstava. Partner uređenje je, izvođač je počeo da radi pre 7 dana, rok je izvođenja 45 dana, tako da očekujemo početkom decembra, 9. decembra, da završimo kompletno sve radove. Nakon ove faze sledi nabavka opreme za vrtić. Tender je završen i prati se zakonska procedura što se tiče javne nabavke. Odluku o dodeli ugovora treba da dostavimo narednih 10-15 dana, da potpišemo ugovore i nakon potpisivanja ugovora za opremanje kuhinje, nameštaja i samog vrtića je rok 45 dana. Tako da očekujemo negde februar, mart kompletno završetak svih radova na vrtiću. Direktorka predškolske ustanove Užice kaže da i pored završetka ova dva vrtića postoji potreba za još jedni. Kako stvari stoje, ja mislim da treba još jedan veliki vrtić baš negde na nekoj interesantnoj lokaciji u gradu, da bi se doveli koliko toliko u neki normativ. Ne da budu svetski normativ po grupama, nego da bude neki pristojan normativ. Trenutno u objektima predškolske ustanove Užice boravi 1940 dece.